Sedmi simpozij za plućne bolesti okupio je eminentne stručnjake iz porodične medicine i specijaliste pulmologije. Ove godine predstavljena su nova saznanja na polju respiratorne medicine. Kada su u pitanju respiratorne bolesti na području Tuzlanskog kantona, bilježi se prvenstveno porast hronične opstruktivne bolesti. Novi podaci pokazuju i da od karcinoma pluća u posljednje vrijeme najčešće oboljevaju mlađe osobe, muškarci mlađi čak i od 40 godina, rečeno je ovom prilikom. Kod nas u Tuzlanskom kantonu imamo porast respiratornog oboljenja, prevashodno hronične opstruktivne plućne bolesti, karcinoma pluća i pneumonija, kao i upala gornjih disajnih puteva. Asma ima nešto slabiji porast, ali zato imamo alergijske bolesti gornjih disajnih puteva koje su u porastu i imamo na svu našu sreću pad oboljevanja od tuberkuloze, počeo od 2009. godine pa danas. Gosti simpozija stigli su i iz Republike Srpske. Ističu i da porast ovih oboljenja bilježi se i na tom području. Najčešći uzroci su konzumiranje cigareta, ali i zagađeni zrak. Ali nije to trend samo u Republici Srpskoj ili Federaciji Bosne i Hercegovine. Trend je to i u Hrvatskoj, i Rumuniji, i u Srbiji, i u Crnoj Gori. Odnosno, trend je u svim zemljama gdje nije nikada ni započeta valjana kampanja borbe protiv pušenja. Samo zemlje koje su to uradile prije nas nekoliko desetina godina, poput Švedske i Norveške, imaju sada tek prve rezultate gdje dolazi do blagog pada. Ono što će se u narednom periodu i tekako jako voditi računa, to je da će i ova naša zemlja morati da uđe u ranu detekciju karcinoma pluća sa niskodoznim CT-ovima koji sad raspolaže Bosna i Hercegovina, odnosno oba entiteta, pa CT je danas najdostupnija pretraga koja postoji. Samo je stvar organizacije, želje i htjenja. I ove godine vlada Tuzlanskog kantona dala je podršku simpoziju plućne bolesti. To je prije svega jedan skup na kome bude izuzetno dobrih predavanja i izuzetno dobrih zaključaka se ponese svake godine koja se primjenjuju u praksi, ne samo na Tuzlanskom kantonu, nego kao što je poznato dolaze i gosti sa drugih dijelova Bosne i Hercegovine pa i iz zemalja okruženja. I razmjena tih iskustava, dakle, je nešto što ide prije svega za dobrobit naših pacijenata, a naši pulmolozi su se pokazali kao izuzetno dobri lideri u toj oblasti. Svakako da vlada Tuzlanskog kantona daje podršku ovakvim konferencijama i mi ćemo kao vlada, evo i u budućnosti naravno, dati podršku i kad je u pitanju razvoj zdravstvenog sistema na području Tuzlanskog kantona i ulaganje u materijalno poboljšanje kad je u pitanju i zdravstveni radnici, ali i nabavka nove opreme i proširenje kapaciteta kad su pitanje javne zdravstvene ustanove na području Tuzlanskog kantona. Ovom prilikom, između ostaloga, promovisana je i knjiga o opstruktivnim bolestima disajnih organa. Treba napomenuti i da Univerzitetsko klinički centar Tuzla na godišnjem nivou organizuje više od 30 naučnih skupova, na kojem prisustvuje više od 10.000 stručnjaka iz oblasti medicine.